odbrane kolegijum, usvojen je dnevni red od 23 tačke. Takođe, usvojena je inicijativa kolegijuma da se Vlada Republike Srpske zaduži da u okviru zakona o civilnim žrtvama rata izvrši izmjene da bi lica koja su kao maloljetna izgubila oba roditelja, a ne mogu potpasti pod kategorije djeca porodice poginulih boraca, riješe svoj status, što je na neki način naša moralna i zakonska rupa. Takođe je bilo nekih predloga od kolega poslanika iz opozicije da se traži od vlade i od gospodina Dodika neka izjašnjenja koja su odbijena na kolegiju jer su, nisu bila u skladu ni sa poslovnikom i nisu bila u nekim pismenim inicijativama. Tako da, evo, poslije dužeg vremena na kolegiju smo imali, da kažemo, prilike da razgovaramo i što se mene tiče, uz par nekih frustracija radi izbornih poraza i loših rezultata koje ja uvijek moram da istrpim kao predsjednik Skupštine i ubacivanja tema koje nemaju nikakve veze sa radom kolegijuma, niti je kolegijum za njih nadležan. Smatram da je ovo normalan nastavak rada Narodne Skupštine koja će nastaviti da obavlja svoju zakonodavnu dužnost.